Ultra Kal dodatak prehrani posjeduje naprednu formulaciju kalcijuma, vitamina D3 i vitamina K2, magnezijuma za jake kosti kod osteoporoze. Posjetite web stranicu cidonia.ba i ne propustite 10% popusta u mjesecu julu i augustu za narudžbe preko web shopa. Jednostavno prirodno. Biljnim lijekovima do zdravlja. Projekat Okvir pomoći podržala NLB banka i partneri. U emisiji Crno i bijelo donosimo. Učenici se vraćaju u školske klupe. Nastava u Tuzlanskom kantonu počinje 1. septembra. U Bosni i Hercegovini preminulo 10 osoba pozitivnih na koronavirus, 24 novozaražene osobe u Tuzlanskom kantonu. Održana protestna šetnja u znak sjećanja na preminulu Maidu Džafić, građani ogorčeni na zdravstveni sistem. Težak izazov za tuzlanske premijer ligaše ovog vikenda. Sloboda protiv Zrinskog, City dočekuje Olimpik. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Azur Delić. Kad patite od alergije, čini vam se da je priroda postala vaš neprijatelj i ne možete da uživate u prirodi, u omiljenoj seriji, u opuštenoj vožnji, u poslu koji volite. Zato je tu Alerix, sprečava kihanje, curenje iz nosa, suzenje, crvenilo i svrbež očiju. Uzima se jedanput dnevno. Djeluje brže, već za 60 minuta, a donosi 24 sata spokoja. Alerix, nova energija protiv alergija. Prije upotrebe pažljivo pročitati uputstvo o lijeku. Sa obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i neželjenim djelovanjima lijeka, posavitujte se sa ljekarom ili farmaceutom. Gledate Crno i bijelo, lijep vam pozdrav. 1. septembra učenici u Tuzlanskom kantonu vraćaju se u školske klupe. Ova odluka donesena je danas na sjednici kriznog štaba Ministarstva zdravstva Federacije, kantonalnih ministarstava obrazovanja i Zavoda za javno zdravstvo. Ova odluka moći će se revidirati na osnovu epidemiološke situacije, istakla je danas Fahreta Brašnić, ministrica obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona. Nastava u razredima bit će organizovana u dvije grupe po 15 učenika. Jedna grupa bi tako sedmicu bila u učionici, a narednu bi ostajala kući i zadatke i instrukcije bi dobijala online od svojih nastavnika i nastavnica, ali bez dosadašnjeg principa online nastave, grupe će se iz sedmice u sedmicu rotirati. Dakle, naš je cilj da djecu od 1. do 4. razreda vratimo u školske klupe, s tim da će se raditi u smanjenom obimu, dakle kao što rekoh u grupama, ali i sa smanjenim trajanjem časa, dakle gdje ćemo imati čas na nekih pola sata, a kada su u pitanju stariji razredi, jeli osnovne škole te srednja škola, dakle dijelit ćemo se u grupe, kao što rekoh, do maksimalno 16 učenika i radi se o tome dakle da ići ćemo intenzivnom nastavom, čas će u tom slučaju da traje 45 minuta, dakle idemo intenzivnu nastavu, tako da onu sedmicu kada učenici nisu na nastavi, dakle kada je druga grupa na nastavi, onda je nastavnik, odnosno profesor, obavezan da kontaktira putem platforme koju smo imali aktiviranu u prethodnom periodu, ali ne u vidu video sadržaja kako je to bilo za vrijeme trajanja online nastave, nego isključivo slanjem određenih dodatnih zadataka, zadaća i slično. Kada su u pitanju dezinfekciona sredstva, ja moram reći dakle, da smo mi dakle, vlada Tuzlanskog kantona, da je već negdje krajem juna značajna dezinfekciona sredstva transportovala već školama kada je u pitanju dezinfekcija prostora, a evo na zadnjoj sjednici vlade donesena je također odluka o dodjeli dodatnih količina dezinfekcionih sredstava za ruke te dodatnih količina sapuna. Dakle, mi smo već obezbijedili dodatna sredstva za jedan značajan period koji je pred nama. Također smo obezbijedili i maske za sve zaposlenike u školama. I pohvalit ću još i to da smo u saradnji sa UNICEF-om također dobili dodatne količine sapuna, tako da smo po tom pitanju izuzetno spremni da krenemo sa novom školskom godinom. Ono što je jako važno jeste da svi učenici koji imaju neko hronično oboljenje ili eventualno žive u domaćinstvu sa osobama koje imaju hronično oboljenje nisu dakle u potrebi da pohađaju u školu. Međutim, odgojno obrazovne ustanove moraju da im obezvijede neke alternativne vidove nastave. I to je u ovom trenutku ono najznačajnije što je bitno za početak nove školske godine.
Koronavirus je i dalje goruća tema. Epidemiološka situacija je stabilna, ističu iz Federalnog ministarstva zdravstva, a u posljednja 24 sata registrovane su 24 novozaražene osobe u našem kantonu. Trenutno su 574 osobe aktivno pozitivne. Zabilježena su i dva smrtna ishoda, a riječ je o muškarcu srednje životne dobi sa područja Tuzle i ženi starije životne dobi sa područja Banovića. A novozaraženi su evidentirani i u drugim dijelovima države. U posljednja 24 sata registrovane su 364 osobe pozitivne na koronavirus u Bosni i Hercegovini. Preminulo je ukupno 10 osoba pozitivnih na COVID-19. Nadležni su još jednom pozvali građane da poštuju mjere poput nošenja maski, držanja fizičke distance i redovnog pranja ruku. Epidemija koronavirusa utiče negativno na skoro sve aspekte društva. Centar za socijalni rad Tuzla svakodnevno bilježi povećan broj zahtjeva za jednokratnu pomoći. Takva situacija je od početka maja navode u ovoj ustanovi, odnosno perioda kada je veći broj sugrađana ostajao bez posla uslijed pandemije koronavirusa. Kada govorimo o procentima, koliko je to povećanja, evo mi smo trenutno u situaciji da analiziramo podatke koji se tiču 6. i 7. mjeseca, jer je nekako eskalacija sve ove situacije ipak bila početkom tog nekog ljetnog perioda. Tako da otprilike sigurno negdje 20-30% je veći broj zahtjeva u odnosu na isti period prošle godine. Kad se radi o licima koja su ostala bez posla, jedan dio takvih građana kažemo da je obezbjeđen, odnosno finansiran od strane službe za zapošljavanje u ovisnosti od toga na koji način je došlo do prestanka radnog odnosa. Međutim, sve situacije koje nisu pokrivene tim davanjima, naravno nakon mjesec dana i nakon prestanka tih redovnih prihoda, doveli su do toga da su te porodice dovedene u stanje socijalne potrebe. Naravno, povećan je i broj zahtjeva za obezbjeđenjem sredstava za liječenje, za lijekove iz mnogih razloga. Prije svega što je sistem zdravstvene zaštite takav kakav jeste u ovom periodu na neki način i on u vanrednom stanju, tako da je određeni broj građana ponovno bio u situaciji da se obraća ovdje i sa zahtjevima za finansiranje određenih prava iz oblasti zdravstvene zaštite. Maida Džafić, 15-godišnja djevojčica iz Gračanice, umrla je 8. avgusta na UKC u Tuzla. Roditelji djevojčice tvrde da je ona preminula zbog greške ljekara, kazavši da je tačan nalaz dijagnoze dobila 3 dana nakon smrti. Veliki broj građana iskazao je podršku porodici preminule djevojčice na današnjoj mirnoj šetnji u Tuzli. Protest je pratila Emina Husejnović koja ima više informacija. Smrt 15-godišnje djevojčice Maide Džafić iz Gračanice pokrenula je lavinu komentara na društvenim mrežama, a izjava njenoga oca da su za sve krivi nesavjesni ljekari i zvaničnu istragu tužilaštva. Pravda za Maidu. Neformalna je grupa koja se iz online sfere preselila na ulicu i danas i u stvarnom svijetu uputila oštru osudu zdravstvenom sistemu, prije svega Univerzitetsko-kliničkom centru Tuzla. Nesavjesno liječenje mora prestati, poruka je s današnjeg skupa u Tuzli, koji je mirnom šetnjom od Tuzlanskog trga Slobode završio pred kapijom Tuzlanske bolnice. Mi smo ovdje sa dva neka cilja. Prvi je znak sjećanja na našu preminulu Maidu, a drugi je taj da skrenemo pažnju šire javnosti na ono što se dešava u našoj zemlji. U zdravstvu. I u zdravstvu prvobitno. Neka davno rečeno je još 2010. da nam je zdravstvo bolesno. Ja bih rekla da nam je zdravstvo sad teško bolesno. Ja ne znam koji je način da mi izađemo iz ove situacije, ali mislim da je ovo prvi korak i da neko mora napraviti prvi korak. Ja mislim da
Ja mislim da nećemo stati. Nećemo stati zaradi svih onih koji, jer ovo nije jedini slučaj. Ja se bojim da se neće ovakvi i slični događaji događati u budućnosti. Jer previše je javašluka, previše je politike u zdravstvu, previše je onih doktora koji ne poštuju Hipokratovu zakletvu i koji se baš onako ležerno ponašaju. U Tuzlanskoj bolnici kazali su nam da su oformili tim koji čine nezavisni ljekari, specijalisti i subspecijalisti, pravnici, medicinske sestre, čiji zadatak je da provjere sve okolnosti vezane za Maidino liječenje u Tuzlanskoj bolnici. Maidin otac slučaj je prijavio i Tuzlanskom tužilaštvu, koje je već formiralo predmet i pokrenulo istragu protiv doktorice koja je liječila Maidu u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla i načelnika infektivne klinike UKC-a. Evo šta kažu u tužilaštvu Tuzlanskog kantona o ovom slučaju. Ono što smo ovih dana također uradili je da je inicirano formiranje jednog šireg istražnog tima od strane ovog tužilaštva i istražitelja MUP-a Tuzlanskog kantona radi osjetljivosti i ozbiljnosti same situacije, ozbiljnosti samog slučaja i predmeta. Pod nadzor ove istrage i rada istražnog tima je uključen glavni kantonalni tužilac. Dakle, mi ćemo u narednom periodu kad dobijemo šire detaljnije i opsežnije izjave samih članova porodice i analiziramo samu medicinsku dokumentaciju, poduzeti sve druge istražne radnje, uključujući uzimanje izjave svih aktera koji su bili uključeni u liječenje ove djevojčice. Osim podrške porodici preminule Maide, svi koji su se danas okupili u Tuzli kažu da imaju još jedan cilj, a to je reforma zdravstvenog sistema u Bosni i Hercegovini. Poručuju da se umoriti neće, ali nije odustati. A danas je održan i kolegij gradonačelnika Tuzle. Razmatrane su izmjene i dopune budžeta grada za ovu godinu, kao i izvještaj o korištenju tekuće rezerve. Na sjednici je bilo govora i o pomoći za male obrte, koja je jako važna u vremenu epidemije, istaknuto je danas. Također utvrđene su i štete od poplava koje su zahvatile Tuzlu tokom prošlog mjeseca, dok je istaknuto nezadovoljstvo iznosom dobijenih sredstava od viših nivoa vlasti zbog epidemije koronavirusa. Usvojena je odluka o izmjenama i dopunama budžeta grada Tuzla za 2020. godinu, izmjena odluke o izvršavanju budžeta i izvještaj o izvršenju budžeta za prvih 6 mjeseci 2020. godine i izvještaj o izvršenju tekuće rezerve također za prvih 6 mjeseci ove godine. Moram napomenuti da se radi o četvrtom rebalansu budžeta u ovoj godini, što je rezultat vanrednih nekakvih pojava i okolnosti koje se dešavaju, evo da kažem, pandemija izazvana koronavirusom kao svjetski problem i naš lokalni problem, imali smo prirodnu nesreću 2 puta. Moramo misliti o sanaciji nesreće od COVID-a, sanaciji nesreće od poplave, ali moramo misliti i o budućnosti i gurati nastavak projekata za koje smo već započeli, sve dogovorili i sada nam se otvara prilika za realizaciju nekih za građane dosta, dosta korisnih stvari, jer se nadam da ćemo ove krize savladati. Prije svega, razlog za rebalans, prestalo važenje korona zakona. Dalje, treba uključiti sredstva od federacije. Federacija, očekivali smo više sredstava od federacije. Računali smo da će se gledati ravnopravnost građana i da će kriteriji za dodjelu sredstava biti broj stanovnika, a ne politička podobnost. Ali mi imamo snagu kontinuiteta. U nastavku informativne emisije donosimo i ostale vijesti iz Tuzlanskog kantona.
Na osnovu rješenja gradonačelnika grada Gračanica, Komisija za prikupljanje i obradu prijava za poticaje proljetne sjetve poljoprivrednih proizvođača sa područja grada Gračanica za 2020. godinu kroz sufinansiranje nabavke sjemena, mineralnog đubriva i zaštitnih sredstava sačinila je liste korisnika koji su ostvarili pravo na poticaje proljetne sjetve za 2020. godinu. Objavili su listu krajnjih korisnika. Grad Gradačac je objavio javni poziv za sufinansiranje troškova kreiranja novih radnih mjesta u skladu sa potrebama poduzetnika i obrtnika sa područja grada Gradačac, a na osnovu sporazuma između grada Gradačac i UNDP-a u Bosni i Hercegovini, a vezano za implementaciju projekata općinskog, okolišnog i ekonomskog pravljenja, kojeg u potpunosti podržava i finansira vlada Švicarske. Gradonačelnik Edis Dervišagić čestitao je svim korisnicima na uspješnim aplikacijama i istakao da je nakon završenog javnog poziva i ocjene komisije odabrano 11 korisnika, te će u narednom periodu njima biti dodijeljeno preko 136.000 konvertibilnih maraka u cilju kreiranja novih 12 radnih mjesta. Srebrenik će i ove godine zbog epidemije koronavirusa u nešto skromnijem izdanju otvoriti svoja vrata za ljubitelje umjetnosti. U subotu 22. augusta zvanično počinje 43. po redu kulturna manifestacija Srebrenik otvoreni grad umjetnosti. Na autentičnom lokalitetu Stare kule Srebreničke gradine upriličit će se ceremonija svečanog otvaranja u čijem će muzičko-dramskom programu učestvovati srebrenički glumac Siniša Kahvić i Sazlija Ahmed Hogić. U likovnoj koloniji ovogodišnjeg otvorenog grada umjetnosti Srebrenik 2020 boravit će 7 likovnih umjetnika iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske koji će svojim djelima obogatiti fundus likovne galerije. Ceremonija svečanog otvaranja je u subotu 22. augusta sa početkom od 19 sati na lokalitetu Starog grada Srebrenik. Mladi karatisti iz Tuzle, ali i ostalih dijelova naše zemlje, poslije dugo vremena provedenog bez takmičenja, okupili su se u Mejdanu na seminaru Tuzla Panonika 2020. Prilika je ovo za druženje djece i mladih te učenje novih vještina. Organizatori seminara su klubovi borilačkih sportova Tuzla i Storm, a želja predstavnika tih kolektiva je da ovo preraste u tradiciju. Ljetni karate seminar pod nazivom Tuzla Panonika 2020 okupio je 80 učesnika iz naše zemlje, mladih karatista željnih novih znanja. Ima dosta tehnika koje još nisam savladao i dosta tih nekih malih greški koje su u stvari jako bitne. Pa uglavnom uvježbavamo kate i radimo neke nove stvari. Cilj ovog okupljanja i ovog kampa kao prvog je u stvari da tuzlanski velikani karate, a to je jedna generacija koju je izveo naš trener Fikret Salman, da prenese barem dio svojih znanja i da privuče omladinu karateu, jer to je jedna generacija koja je ostvarila nevjerovatne rezultate i sad smo na neki način na okupu ponovo. Djeca nisu dugo bila na terenima, odnosno takmičenjima, pa je stoga cilj organizatora da im vrate želju za osvajanjem medalja. Ovaj događaj je organizovan u Mejdanu uz poštivanje higijenskih mjera. Prvo, povratak nam je bio dosta težak, tako da ovakvi seminari, oni nam pomažu da se vratimo u tu formu poslije te duge pauze i možemo steći nove prijatelje i ovdje su najbolji trener koji nas uče najbolji. Poradimo u tri grupe otprilike, dvije grupe su u borbama, rade stariji i mlađi i za kate za koje sam ja instruktor radimo u jednoj grupi, radimo neke osnove za koje sam ja lično primijetio neke greške i neke stvari koje naše karatiste sprečavaju da pravi međunarodne rezultate. Sad idemo u detalje. Radost na licima mladih karatista najbolji je dokaz da je ovaj seminar uspio, ali i da su s nestrpljenjem čekali ovakvo okupljanje. Djeca su se već uželjela takmičenja i borbe, kažu organizatori, podsjećajući da su imali interna takmičenja u okviru svog kolektiva. Želja predstavnika klubova Tuzla i Storm je da ovaj seminar postane internacionalni.
Definitivno da ovo postane jedan tradicionalni seminar koji će okupljati, biti jako masovan, koji će okupljati veliki broj ljudi iz okruženja, ali iz inostranstva, mnogo stranaca, trenera, mnogo takmičara i takmičarki sa kojima smo se mi takmičili u Evropi i u svijetu, sa kojima imamo jako dobre prijateljske veze. Neko znači, koji dalje nastavlja da pravi, utire šampionski put, znači prenose svoja znanja na svoje takmičare. Nešto što će zaista prerastu u nešto veliko, masovno, vrhunski, šampionski. Seminar traje 3 dana. U jutarnjim i večernjim satima organizovani su treninzi, a tokom dana učesnici se osvježavaju na Panonskim jezerima. U nedjelju će u okviru seminara biti provjera stečene forme. A fudbalere Slobode ove subote očekuje težak izazov. Naime, tuzlanski premijer ligaš ide na gostovanje ekipi Zrinskog. Utakmica počinje u 21:05. S druge strane, fudbaleri Tuzla Citya u nedjelju će u okviru 5. kola premijer lige Bosne i Hercegovine na tušnju dočekati Olimpik, ekipu koja je ove sezone povratnik u najelitniji rang takmičenja. U dosadašnjem dijelu takmičenja Tuzla City je imao polovičan učinak, gdje su ostvarili pobjede u 2 utakmice, a 2 su poraza iza njih. Trener tuzlanskog tima navodi da su zaslužili imati veći učinak i rezultati su trebali biti bolji, no povratka nazad nema, pa se mora razmišljati o predstojećim utakmicama. Generalno sa igrom možemo da budemo zadovoljni i to je nešto što nas nosi prema naprijed. Posljednja utakmica odigrana u Mladost Doboj Kakanj. Dosta dobro odigrana utakmica, sa mnogo golova. U 5. kolu tuzlanski tim će na tušnju dočekati Olimpik, ekipu koja je nakon nekoliko sezona pauze povratnik u Premijer ligu Bosne i Hercegovine. Iako je gost trenutno na posljednjem mjestu premijer ligaške tabeli, a domaći tim na 6. poziciji, šef struke Tuzla Citya smatra da će ovo biti teška utakmica. Lak zalogaj ne postoji u Premijer ligi, ovdje su sve utakmice mnogo teške, mi u sve utakmice ulazimo sa istim, znači, fokusom. Olimpik je ekipa koja po mom viđenju igra dosta dobar fudbal, ekipa koja je defanzivno jako dobra, ekipa koja prima jako malo golova, nisu imali sreću da ponesu bodove iz ovih prethodnih utakmica. Ja se nadam da neće to uraditi ni na tužnju preko sutra. U Tuzla Cityju vlada dobra atmosfera, pozitivan duh u timu, a igrači su raspoloženi za rad. Tabela nije pravo gledalo ekipe Olimpika, mislim da imaju dosta kvalitetan tim, ali ja vjerujem u svoje saigrače i dobrom igrom, kao što sam već rekao, što smo prikazali u prethodna 4 kola i maksimalnim zalaganjem od prve do zadnje minute, sigurno ne sumnjam nova 3 boda. Plavi vjeruju da će se nakon ovog meča pomjeriti u vrh tabeli. Utakmica Tuzla City Olimpik bit će odigrana u nedjelju u 17 sati na stadionu Tušanj. Iz godine u godinu Tuzla se susreće sa nedostatkom smještajnih kapaciteta za sve one koji žele posjetiti Panonska jezera i ostale turističke potencijale kojima naš kanton obiluje. Tuzla je odnedavno bogatija za još jedan moderno opremljeni luksuzan hotel sa 4 zvjezdice u vlasništvu kompanije Bingo. U sklopu naše redovne rubrike Biraj srcem, biraj BiH, danas vam predstavljamo Hotel Salis. Na mjestu zgrade nekadašnje uprave tvornice transportnih uređaja otvoren je modern i luksuzno opremljen hotel Salis sa 4 zvjezdice, koji će zasigurno doprinijeti turističkoj ponudi Tuzle, ali i olakšati mnogima boravak u gradu na zrnu soli. Hotel Salis zadržao je zapravo kompletnu strukturu prijašnje upravne zgrade TTU tvornice transportnih uređaja Tuzla, dakle ima 6 etaža, suteren, prizemlje i 4 sprata na kojima su zapravo smještene i sobe. Imamo 56 smještajnih jedinica, od čega je 48 soba, 2 krevetnih i imamo 8 apartmana, s tim da je 1 apartman za osobe sa invaliditetom. Odmah na ulazu u hotel Salis pažnju gostima privlači restoran uređen po najmodernijim standardima, tako da će zasigurno ovo mjesto postati okupljalište brojnih Tuzlaka koji su vezani za ovaj dio grada. Osim smještajnih jedinica imamo i restoran sa 100 mjesta. U restoranu će biti zastupljena bosansko-hercegovačka i međunarodna kuhinja, dakle kombinacija.
Savremeni dizajn, dobiven kombinacijom stilova i modernih materijala, prirodna hladovina starih visokih stabala te kvalitetna gradnja, pružit će potrebnu udobnost i mir svakom gostu i opravdati 4 zvjezdice, a hotel je svoje resurse prilagodio i osobama sa invaliditetom. Ono što po čemu se još razlikuje naš hotel od ostalih u Tuzli jeste i pristup osobama sa invaliditetom. Na samom ulazu imamo lift i imamo jedan apartman prilagođen licima sa invaliditetom. Svi oni koji budu boravili u hotelu Salis imaće priliku upoznati se sa historijom Tuzle. Sama lokacija hotela je zaista onako na mirnom mjestu i vjerujemo da će turistima, odnosno našim gostima, biti jako ugodno ovdje. Unutrašnjost soba je rađena po nekim najsavremenijim standardima u hotelijerstvu. Da bismo dobili luksuzni hotel koji evo, ima i 4 zvjezdice, morali smo paziti na svaki detalj. Ono na što smo posebno ponosni jesu dekoracije na našim zidovima. U svakoj sobi ima drugačija tapeta sa motivima stare solane koje smo dobili iz arhiva muzeja Soli. Za goste hotela osiguran je i parking prostor, a iz menadžmenta hotela ističu kako s obzirom na najavljene investicije u Tuzlanskom kantonu očekuju i veliki broj gostiju. Svoje oduševljenje novim objektom našeg grada nije krio ni gradonačelnik Tuzle, Jasmin Imamović. Mi smo sad u ekspanziji razvoja, bez obzira na koronu. Prošloga ljeta je zaista bilo skoro nemoguće naći sobu u Tuzli. Evo sada se širi ti ugostiteljski i hotelijerski kapaciteti i to znatno i značajno. Kada zgradu ovu, koju dobro znam, uporedim sa zgradom u kojoj smo danas, to je nešto ružno pretvoreno u nešto najljepše. Zato je to važno i za noviju istoriju arhitekture Tuzle. Bilo da tražite smještaj za sebe, na kraćem ste ili dužem odmoru u gradu na zrnu soli, Hotel Salis je zasigurno mjesto na kojem će domaći i strani gosti stvarati najljepše uspomene. Do našeg narednog putovanja ne zaboravite birati srcem, birati BiH. U emisiji Crno i bijelo toliko. Pratite nas i sutra kada vikend izdanje emisije uređuje i vodi Adnan Ćebić. Doviđenja.